Aktuelni predsednik Skupštine opštine Paraćin Dragan Micić sazvao je za danas 103. elektronsku sednicu koja se odvija putem glasanja na daljinu, tako što odbornici elektronskom poštom preko registrovane mail adrese prijavljuju prisustvo sednici, odnosno učestvuju u diskusiji u predviđenom vremenu i glasaju za tačke na dnevnom redu na kome se nalaze drugi rebalans odluke o budžetu opštine Paraćin, drugi rebalans programa pripreme i izgradnje kapitalnih objekata od značaja za lokalnu samoupravu za 2020. godinu, zatim drugi rebalans programa izgradnje, rekonstrukcije i održavanja javnih puteva za 2020., prvi rebalans programa korišćenja sredstava za zaštitu životne sredine za 2020. i drugi rebalans programa poslovanja za 2020. sa planom višegodišnjih kapitalnih projekata za period od 2020. do 2022. godine Uprave za investicije i održivi razvoj. Pred odbornicima su i zaključak Skupštine i informacija o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih preduzeća, društava kapitala i drugih oblika organizovanja na koje se primenjuje Zakon o javnim preduzećima, a čiji je osnivač opština Paraćin za period od 1. januara do 30. juna ove godine.